Na sastanku ministara vlade Republike Srpske sa predstavnicima Granskog sindikata trgovine i turizma i sindikata oslobođenja potvrđena je spremnost vlade Republike Srpske da pruži pomoć u traženju rješenja za prevazilaženje nastale situacije u ovom poduzeću. Podsjećamo, preko 250 radnika je danas očekivalo i neku konkretniju pomoć. Radnici oslobođenja već mjesecima protestima i štrajkovima ukazuju na tešku situaciju u kojoj se nalaze. 265 radnika ovog preduzeća na izmaku je snage i traže bilo kakvo rješenje koje ih može spasiti iz trenutne situacije. Na sastanku koji je održan u Banja Luci, vlada Republike Srpske je radnicima oslobođenja obećala pomoć u traženju rješenja za izlazak iz krize. Radnicima je također obećano da će tokom naredne sedmice biti pronađen način da se u Banja Luku dovede vlasnik oslobođenja s ciljem rješavanja pitanja ovog preduzeća. Radnice traže da se to realizuje što prije. Šta da vam kažem, oni su rekli da će on sad stupiti u kontakt sa poslodavcem, da će ga dovesti ovdje, da će s njim razgovarati o našem položaju i da se konačno odluči da li će da radi ili će da se firma definitivno ugasi. Radnici pomenutog preduzeća kažu da su spremni na sve kako bi još jednom izašli iz teške krize u kojoj se nalaze, jer su njihovi životi kao i životi njihovih porodica na rubu egzistencije. Mi ćemo se organizovati, što kažu, kako nam padne na pamet. Da li će to biti zgrada vlade, da li će to biti sindikat, da li će to biti Maxi Delta koja je, znate, u kristalu, da li će to biti Tempo, Maxi u maloj čarši, ja zaista ne znam šta će biti. Mi ćemo sigurno tamo biti i šta ćemo raditi, to će vidjeti. A mi smo čak spremni na to da ošlampamo letke i da dijelimo ljudima po gradu, mi ćemo, nemojte kupovati kod Delta Maxi i nemojte kupovati u Tempo. Oni ne plaćaju svoje radnike i vidite šta im rade. Sindikalci smatraju da su menadžment i vlasnik beogradske kompanije Delta, koja je oslobođenje kupila u veljači prošle godine, svojim činjenjem i nečinjenjem direktno odgovorni za sada katastrofalni materijalni i socijalni položaj 265 radnika ovog preduzeća.